Ja sam Tena Korkut iz Karlovca, rođena Karlovčanka. Tu sam se školovala, osnovnu školu, onda kad je počeo rat smo roditelji i sestre ja otišli u Zagreb. Živjela sam u Zagrebu, studirala sam u Puli, pa sam radila jedno vrijeme u Istri, dolje u Sloveniji, u glazbenoj školi i onda sam se vratila u Karlovac. I od 2003. čini mi se da sam ponovno u Karlovcu i jako volim biti u Karlovcu. Tako je, da. Pa mislim sad strastvena je, da, volim glazbu, odrasla sam, to je nama bilo normalno. Ja sam sa svojih 5 godina počela pjevati u dječjem zboru karlovačkom Cicibani. Upisala glazbenu školu, to je nekako bi bio logičan slijed. Htjela sam isključivo i samo u gitaru svirati, znači to nije bilo govora o nikakvom drugom instrumentu. Tako sam onda i u Zagrebu završila srednju i onda sam u Puli u biti studirala za profesora glazbene kulture, ali radim u glazbenoj školi kao profesorica gitare, u osnovnoj glazbenoj školi. Eto, da, familijarno, to nam je moj pradjed, o kojem će biti više riječi, David Majzel. On je bio glazbenik, navodno je imao i apsolutni sluh, nemamo dokaze, ali vele da je bio iz onog što sam uspjela od njemu istražiti, vjerojatno je bio je nadprosječno talentiran za glazbu. Pa i moja baka se bavila glazbom i njena sestra i brat. Svi su išli u glazbenu školu. Sestra od bake, teta Eda, ona je i bila prva maturantica na klaviru u Karlovačkoj glazbenoj školi, najstarijoj glazbenoj školi u Hrvatskoj. Pa je onda tako i moja mama završila, ona je flautu pak svirala i teta, klavir. I ja sam završila s gitarom. I moja djeca su nastavila, stariji svira udarjalke, sve udarjalkaši, oni ne znaju kaj sve sviraju, lupaju po šta stignu, ali da, timpani, vibrafon, marimba i naravno njemu najdrži set bubnjeva, odnosno drum set, pa se bavi i džezom i hard rockom, ima i bend, i skladaju i tako, a mlađi maminim stopama gitara. Eto. Ne znam od kud baš ta nekakva, mislim zainteresiralo me u svakom slučaju. Ja kao mala sam još načula u karlovačkim krugovima i od moje bake da je moj pradjed, David Majzel, bio jako dobar dirigent, glazbenik i da je on podigao zapravo prvo hrvatsko pjevačko društvo Zorja na jedan umjetnički nivo, na jedan nivo koji je bio iznad svih nivoa prije i kasnije. Znači nije on osnovao Zoru, on je došao u Karlovac i prvo je pjevao kao tenor, a onda je 1922. preuzeo i dirigentsku palicu i tada je to doba Zore, povijesti Zore se zove zlatno doba, zato što je taj nivo koji je on postigao sa Zorom je i dan danas teško nadmašiti. Tako da mene je to zainteresiralo u tom smislu. I onda nekako tamo 2017. zapravo godine to sve nekako krenulo. Kad je bio izašao jedan članak na lokalnom portalu od jednog lokalnog novinara gdje je spomenut bio moj pradjed u smislu kako je
puno napravio za grada, kako zapravo mu se nije nikad nekakva čast iskazala. I mene je to malo onako štrecnulo i kao pravnuku, ali kao glazbenicu. A već paralelno u cijeloj toj priči je fotograf karlovački, poznati Dinko Neskusil. On je mene stalno nagovarao da odem u kuću u kojoj sam odrasla i da potražim fotografije, jer da 100% je ta obitelj imala fotografski aparat i da su oni 100% fotografirali. Ja sam to nekako, kako je to obično bude u tim obiteljima koje su prošle takvu jednu tragediju, nekako se taj nekakav strah uvukao u obitelj i ja sam se bojala zapravo uopće pitat mamu, tetu, odnosno sestričnu od moje mame i moje tete Sanje, tetu Vlastu, mama je Mirna, tako da se imenujem, da li uopće smijem ja potražiti to. Jer nekako u cijeloj toj priči, nakon te tragedije koja se dogodila 1941. I prabaka i baka i njena sestra, koje su jedva izbjegle, onako čudom su spašene. I onda i moja mama i teta i druga teta, nije se o tome pričalo uopće. I nekako sam se bojala sam se uopće otvarati tu, kako se kaže, Pandorinu kutiju. I onda sam otišla jedan dan u kuću i ušla sam u te popularno zvane komorice. Znači, to su nekakve sobe koje su, dvije čak nemaju niti nekakav prozor ni ništa. Jedna ima prozor na ganjak, pa onda ima prirodnog svjetla. I ta je bila čak jedno vrijeme lijepo i uređena i ja se sjećam, kao mala sam se čak i igrala tamo. I tamo je čak njihova omiljena sluškinja i živjela u toj, jer je baš bila lijepa ta komorica. I baš u toj komorici sam pronašla kutiju u kojoj su bile staklene ploče, nekakve. Eto, nisam znala šta je to. Ja sam to prvi put vidjela u životu, ali onda kad sam okrenula, ovako izvadila vanje, okrenula prema svijetlu, vidjela sam likove, nekakve obrise ljudi. I onda sam nazvala svog tog prijatelja, fotografa Dinka, i rekla šta sam pronašla, on je bio oduševljen. I onda smo počeli to, on je počeo te fotografije skenirati i u biti tako je to sve nekako krenulo, jer je onda mene to zainteresiralo. On bi meni slao skenirane te fotografije sa staklenih ploča i sad bi ja trebala znati otkud bi ja znala ko su ti ljudi. Onda sam ja slala mami i teti, onda ni one nisu znale jer se nije velim pričalo o tome i puno smo morali istraživati da bi otkrili, aha, ovo je, kužim sad, ovo je taj, ovo je, i uglavnom, upravo to je nekako mene potaklo na prvi, da zagrabim prvi korak. I još jedan povjesničar karlovački slučajno sam se susrela s njim u kafiću u kojem često pijem kavu. On se nalazio na kavi sa zajedničkom našom prijateljicom, on je stariji gospodin, on je bio i ravnatelj Zorin doma jedno vrijeme i ravnatelj arhiva u Karlovcu i napisao je puno knjiga o povijesti Karlovca, zove se, to je gospodin Radovan Radovinović.
I onda je mene ta moja, naša zajednička prijateljica, Ana, njemu predstavila kao pravunuku Davida Maizla, što je mene isto onako u tom prvom trenu iznenadilo. Ali ona je znala zašto je to rekla, s obzirom da zna čime se gospodin Radovinović bavi. I onda je on meni odmah počeo pričati sve što on zna o mom pradjedu. I onda me pogledao i samo mi rekao: Tena, istražite i napišite nešto. I gotovo. Tu sam bila upecana. I onda sam po prirodi ovako malo znatiželjna i još je u pitanju glazba, što je moje zanimanje životno, ne? I tako, evo, moj dida se bavio istraživanjem, pa malo možda taj genetski kod dida, muž od bake Ežne, odnosno kćeri od Davida Maizla, zet od Davida Maizla, on je napisao dosta knjiga, isto tako iz svog istraživanja. Uglavnom, nekako tu se dogodila ta iskra. I tako sam onda krenula u istraživanje. Da, pa evo, ja mogu ispričati kratko o Davidu, jel? On se rodio 17.9.1885. godine kao peto dijete u obitelji Maizl u Holešovu. To je mali gradić u Češkoj, u Moravskoj, koji je zapravo za Židove jako značajan, jer je tamo jedan poznati rabin koji svi zovu Šah. On je pisao komentare na halahe, na njihove te zakone. I dan danas, recimo, i on je tamo živio i pisao to i tamo je pokopan, je u grobi u Holešovu, tako da je i dan danas, pogotovo ovim praktičnim Židovima, a da ne kažem ovim koji ozbiljno shvaćaju svoju vjeru i judaizam, oni dan danas dolaze u Holešov i proučavaju te njegove komentare, odlaze na njegov grob, mole se, ostavljaju one porukice. Jako je bitan taj grad bio za Židove. I moj pradjed je rođen tamo u jednoj dosta ovako strogoj židovskoj obitelji, koja na svom obiteljskom stablu ima i rabine, tako da je to jedna rabinska loza i sa mamine i sa tatine strane, tako da je on odrastao u strogom židovskom okruženju. Znači, baš je bio onako pravcati Židov. Nije imao one zulufe i to, ali nisu svugdje imali, znači to je više vezano uz neke tradicije malo drugačije. Uglavnom, on je tamo osnovnu školu išao i 13 godina kad je navršio svoju bar micvu, odnosno kad je postao punopravni član židovske zajednice, on je krenuo u Brnu, znači otišao je u realnu gimnaziju. Međutim, očito je on već i prije pokazivao te glazbene sposobnosti i njega je isključivo počela zanimati samo glazba, a s obzirom da je bio vezan uz židovstvo, on je počeo onda, je skroz prešao u proseminar Ferain, gdje je Ljudiše proseminar Ferain u Brnu, to je kao kantoralna škola. I tamo je onda završio kako bi postao kantor, odnosno nadkantor. Sad kantor, šta to zna, to je predmolitelj, hazan se to na hebrejskom kaže, on zapravo vodi u molitvu okupljene vjernike u sinagogi. Što je zapravo čak i puno ozbiljnije i teže,
nego samo zanimanje rabina koji zapravo mora imati puno znanja. Kantor mora imati i to znanje koje rabin ima i još mora biti muzičar i lijepo pjevati. Njemu to nije očito bio problem. On je već sa 18 godina postao nadkantor u sinagogi u Ostravi i tamo je 3 godine bio nadkantor i tajnik židovske općine. Tako da je i naučio je i te tajničke poslove i vodio je i zbor neki, jer vidim da je imao nekakve koncerte čak u svom rodnom kraju, pored Holešova, u jednom gradiću, Kromežić se zove, i tamo je dirigirao i zboru i pjevao je. Ne? I očito je, vele da je pjevao kao Slavuji, tako. U novinama Članci nemamo nažalost nikakvu snimku, pokušali smo potražiti na HRT-u, kasnije od Zore recimo, to nismo, nažalost, ne znam uopće kako je zvučao njegov glas ni u govoru, a kamoli u pjevanju, što mi je izuzetno žao da nemamo nekakav auditivni trag. Uglavnom, on je 1906. se javio na natječaj za nadkantora u Karlovačkoj sinagogi. Sad, kako je on, to je bilo sve Austro-Ugarska, ne? I oni su imali te novine, časopise koje su strujali po tim židovskim krugovima i u jednim tim novinama ja imam čak izrezak natječaja na koji se on javio. I tako je došao prvo na audicije, a onda je postao, znači 1906. godine, već u 9. mjesecu, sa nepunih 21 godinom, jako mlad, postao je nadkantor Karlovačke sinagoge, a ubrzo i tajnik židovske općine. I odmah je počeo pjevati u Zori, prvom hrvatskom pjevačkom društvu, kao tenor, i već odmah u novinama su njega zamijetili i hvalili, znači iste 1906. godine na jesen. On je došao u 9. mjesecu u ovo vrijeme, znači već su ga hvalili. Onda je jedno vrijeme dirigirao jednom drugom zboru, a i dalje je pjevao u Zori. I 1922. godine je preuzeo dirigentsku palicu. U međuvremenu se zaljubio. Znači, na stranu ga je primila obitelj Weiss u samom centru Karlovca, preko puta Zorin doma, to mu je jako pasalo. A obitelj Weiss je imala prijatelje iz Zagreba, Glenovevu i njenu kćer Olgu. I onda, one su iz Zagreba, iz centra Zagreba, na Zrinjevcu, tamo su živjele. I dolazile su ta Glenoveva i njena kćer Olga često u Karlovac i David i Olga su se zaljubili. I onda sve trebalo, malo tu sad su komplikacije bile, jer je David bio Židov, još je bio i službeno, znači bio je plaćenik, zaposlen je bio u općini sinagogi. Ona je bila rimokatolkinja, krštena u crkvi Svetog Marka u prijestolnici Hrvatskoj. I onako, bilo je zeznuto već u startu. I onda se još dogodio i Prvi svjetski rat. Davida su mobilizirali, on je bio u 3 vojske, prvo Austro-Ugarska, jer smo mi bili u sklopu Austro-Ugarske, čak je bio i ranjen. Onda je valjda bio u nekoj Češkoj, pa je nešto bio i zarobljen i uglavnom završio je u odori ruske vojske. To je nekakav bio vod, Matija Rubec se zvao, znači gdje su bili naši ljudi ovi tu. Navodno je bio na bojištu u Galiciji, a za Galiciju znamo iz povijesti da je bila onak dosta
krvava, tako da je zapravo pravo čudo on uopće to sve skupa preživio i evo vratio se, hvala Bogu, u Karlovac i onda opet su nastali problemi sad, kako se opet treba, kako bi se oni sad vjenčali, Olga je njega čekala i sve to baš je komplicirano im bilo dosta. Mislim da ona je prešla na židovstvo, ja imam papire gdje je ona konvertirala u Budimpešti. Civilno su se čak vjenčali u Čakovcu, jer je Čakovec malo kasnije još je bio pod istom upravom kao i Češka, jer je David zapravo bio češki državljanin, on uopće nije bio državljanin. Mislim, oni su bili svi državljani Austro-Ugarske. Jako je bilo komplicirano. Jako. I na kraju su otišli u Beč, u sinagogu, u Stadttempel. To je jedina sinagoga koja je preživjela holokaust, jer je među zgradama bila, pa je nisu je rušili, tako da sam ja bila tamo u toj sinagogi. I Nat Kantor koji će doći pjevati od iz te sinagoge. Tamo su se vjenčali i na vjenčanju je bila samo Dragica Weiss, tu iz Karlovca. Niko nije drugi bio prisutan. I mislim da njegovi roditelji, on svojim roditeljima i svojoj obitelji nije čak niti rekao da Olga nije prava židovka. Znači to tako se priča u obitelji. Ali očito je ljubav bila jača od svega, uspjeli su oni to sve prebroditi, dobili 3 djece, Zlatka, Edith i Ernu. Erna je moja baka. I velim, živjeli su jedan lijepi obiteljski život. Čak je imao i zakladu za Nat Kantor David Meiser se zvala zaklada za pomoć siromašnima. I evo, konkretno jednom mladiću je baš puno pomogao, Ivo Sohačić i čak je firmu mu podigao ga na noge. I tako da je bio i u tom smislu, dobro, to je židovima je to micva, oni to kao da pomažu drugima, to je kao zapovjed, ne? Ali je mogao i htio i to je radio, čak je bio je i vjeroučitelj, predavao je vjeronauku i u osnovnoj pučkoj školi i u gimnaziji i pokrenuo je mjesečni kantorski, bio je predsjednik kantora Kraljevine Jugoslavije, borio se za prava kantora i bio je jako aktivan na tom području. Imam 30 njegovih rukopisa, skladbi, a najpoznatija njegova je Kreduša, koja je i prva kantorska skladba koja je izdana u Hrvatskoj. Tako da, evo, tu skladbu ja ju sviram i na gitari, na svom instrumentu, a i više puta je bila izvedena od strane solo pjevača, jednog tenora, jednog baritona. Tako da je zaživjela je ponovno nakon 80 godina, ne? I sad, evo, ja se nadam da u 12. mjesecu će i Nat Kantor Shmuel Barzilai isto izvesti Davidovu Kredušu, jer je značajna za hrvatsku povijest glazbe. I da se sad vratim naravno paralelno je bio tajnik židovske općine, bio je čak jedno vrijeme vijećnik u gradskom poglavarstvu i tako, bio je baš za kulturu, očito njega nije zanimala. Ali onda da se vratimo sad na ono što je najznačajnije što se tiče Karlovca, a to je da je bio najuspješniji dirigent prvog hrvatskog pjevačkog društva Zorja, jer te 1922. godine, kad je on preuzeo dirigentsku palicu, on je Zorju počeo podizati na jedan viši nivo, gdje su njegove, te su probe Zorje bile vrlo stroge. On je u svojim uvjetima jasno pokazao kakve trebaju, kako će on voditi taj zbor.
uz napomenu da je zbor vodio isključivo volonterski, znači i na gostovanja je plaćao iz svog džepa, nije htio primati nikakvu plaću za to, znači potpuno strastveno je bio sav u tome. I Zora je, velim, u tom periodu, koliko je on dirigirao od 1922. do kad je stradao, 1941. je Zora postigla nevjerojatne uspjehe. I za Zoru i za Karlovac se pričalo ne samo u Hrvatskoj i u bivšim jer su se izmijenile neke države i po cijeloj Europi. Dva gostovanja posebna bi izdvojila, to je na natjecanje u Frankfurtu, gdje su bili i na radiju tamo njihovom, gdje su bili proglašeni za najbolji amaterski zbor u Europi. Pa je onda nakon par godina, 7-8 godina, 1935. se dogodilo to povijesno putovanje u Belgiju, u Brisel, gdje je nevjerojatan uspjeh Zora postigla. O tome naravno malo više će se moći pročitati u mojoj knjizi koja će sad izaći sa i citatima i program koji su pjevali i sve. I evo možda samo ovako zanimljivost o dočeku. Znači, Zora se vratila u 11 sati na večer, negdje u srpnju 1935. godine je gradonačelnik grada Karlovca je organizirao doček Zore i na dočeku je bilo više od 7.000 ljudi. A samo za usporedbu, kad su ovi naši srebro osvojili u Rusiji nogometaši, uz društvene mreže organiziran je bio doček za jednog vatrenog nogometaša i bilo je 3.000 ljudi. A na dočeku Zore bez društvenih mreža organizirano je bilo preko 7.000 i vikalo se živio Maisel. Skandirali su većinom živio Maisel, su svi zapravo bili svjesni da bez njegovog angažmana tako, naravno, ja bih rekla, se takav uspjeh ne bi postigao i ne bi se tako pisalo o Zori i Karlovcu po Europi. I upravo je taj koncert, ja bih rekla, skoro pa kumovao cijeloj priči koja se poslije dogodila, jer upravo jedne novine su ocrnile Davida, jedne desnije nastrojene novine, da Zora nije tamo ispunila svoju svrhu da se pronese glas o hrvatskom narodu i tako dalje, što nije istina. Pjevali su se uglavnom hrvatski skladatelji, bilo je i dva srpska, čini mi se, i jedan slovenski, ali oni su tada i bili unutar zajedno u istoj državi. A da ne velim da u svojim uvjetima, kad je David preuzimao dirigentsku palicu, posebno je naznačio da što se tiče izbora repertoara on neće odlučivati, nego će upravni odbor odlučivati. Jer je njušio, bio je očito jako nadprosječno inteligentan, kužio je i znao je da bi se tako nešto moglo dogoditi i njega su okrivljavali i onda je na nekakvim tim sastancima Zore su ga ocrnjivali i nije da uglavnom on je bio i davao ostavku, pa su ga onda ipak predsjednik Zore i članovi molili da ne, pa je onda on povukao tu ostavku. Uglavnom, upravo ti koji su se pobunili protiv Davida, članovi te obitelji, su kumovali Davidovu hapšenju, a osobno potomak iz te obitelji
je došao po Davidovog sina, koji bili su prijatelji, i odveo ga u smrt u logor Jadovno. Dakle, i David i Zlatko, njegov sin, su stradali u logoru Jadovno. David je prvi odveden već 13.4.1941. 3 dana nakon uspostave NDH, 17 dana prije nego što su nastupili rasni zakoni, David Meisel, Filip Reiner i Ivo Goldstein, otac od poznatog Slavka Goldsteina, odvedeni su prvo u zatvor, onda u Zagrebu Savsku u zatvor, onda u logor Danicu u Koprivnicu, kod Koprivnice, i onda iz Danice u Jadovno, gdje je David, ne znamo je se susreo sa Zlatkom, sa sinom ili ne. Čak bi rađe da možda se i nisu. Ne znam. Zapravo ne znam šta bi rađe. Uglavnom, i tamo su obojica ubijeni. Imamo nekakvu informaciju da je David čak preživio od Jadovno, da je preko Jastrebarskog odveden u Staru Gradišku i da je godinu dana kasnije stradao tamo. Međutim, najvjerojatnije je ubijen u Jadovnu, ali recimo ja konkretno u svojoj knjizi, kad pišemo Davidovom kraju, spominjem jednu i drugu teoriju, da tako kažem. Mislim, to sa tim holokaustom, to je bio kaos i zapravo i ovo što znamo je puno. I još imamo i dopisnice neke njegove iz Danice, iz Zlatkove iz Gospića. Tako da te dopisnice su nas, mene barem, su nas baš jako potresle. Kad smo pronašli, to nam je bilo posebno bolno, da tako kažem. Nakon svega još smo onda na kraju, teta je moja zapravo pronašla u tom jednom bijelom ormaru i te dopisnice, jer mi smo znali da su postojale nekakve dopisnice, ali smo imali informaciju da ih je baka ovoga spalila. Međutim, nije. I onda smo se iznenadili kad smo ih pronašli. Tako, to nam je bilo onak malo dosta. Smo se šokirali, ali to je jedan jako vrijedan povijesni dokument sada i to je tu je kod mene pospremljeno i sačuvano. Ima fragmenti su neki u knjizi moje objavljeni. Čak i pismo recimo od bake Olge u 10. mjesecu gdje piše u ustaškom stanu moli da puste Zlatka, jer da je on rimokatolik i tako dalje. I ona je izvadila naravno svoje arijevske papire odmah 1941. Pokrstila djecu, međutim ništa. S obzirom da znamo da pitanje židovstva ipak nije bilo pitanje vjere, nego rase, odnosno rasno pitanje, tako da je, njih dvojica su stradali. A 1941. godine u studenom su odvedene i teta Eda i baka moja Erna. I onda ih je prepoznao jedan žandar koji je bio dobar prijatelj sa Zlatkom i sa Vladimirom Benićem. Vladimir Benić, kako smo ga mi zvali, stric Vlado, je kasnije oženio tetu Edu i oni su tada bili zaručeni. On je imao nekakav čin u domobranima i onda je taj Vilko Srića, on je povukao je tetu Edu i ona je brzo povukla moju baku i suočio je sa glavnim žandarom i onda je on objasnio kao pa one nisu prave židovke, mama im je rimokatolkinja. One se jesu u 7. mjesecu, čini mi se negdje 8. pokrstile u katoličkoj crkvi da bi ne radi vjere, nego da bi sačuvale, spasile živu glavu. I očito mislim, to im nije pomoglo. Pomoglo im je Vilko, koji se uspio izboriti da
se zapravo pozvao se i na Vladimira Benića. I onda je samo taj žandar je ovako moje bakši napravio. Moja baka je tad imala 17 godina. Baš je par dana prije toga događaja je navršila 17 godina. I onda je rekao, dobro, sada odite, ali ako vas budem trebao, ja ću vas zvati. I one su tada, to je bilo čudo, je ta skupina Židova se više niko se nije vratio. Meni je to ispričala teta Eda još 2007. 2008. godine. Kad sam ja, eto tako, u nekakvom svom bezveznom predistraživanju, da tako nazovem, sa papirima iz Yad Vashema, onim Page of Testimonies, sam otišla do tete Ede, pa mi je onda ona dala te podatke. A sa papirima iz Yad Vashema sam otišla kod tete Ede prije 2007. 2008. dok je tete Eda još bila živa, moja baka nažalost nije. I tada sam ja uspjela izvući te neke podatke i tu priču o tom njihovom odvoženju i to što ih je Vilko Srića spasio. I onda sam ja pitala tetu Edu, dobro, pa jeste nekako zahvalili toj obitelji, tim ljudima, tom Vilku, toj obitelji Srića, jeste nešto, veli da odnijeli smo im nekakvu, veli ovu, kako se zove, ovu kristalnu zdjelu. Ja veli ona, a kaj je to naspram 2 života? Ja sam je ovako pogledala, nije samo 2. Koliko nas je još i nakon tog, znači ta 2007. 2008. jedino se moj Jakov bio rodio, svi ovi unuci još se nisu rodili, moje najstariji, tako da evo, nastavlja se dalje i to zahvaljujući Vilku Srići. Tako, to je ta obiteljska priča. Pa da, kad sam to istraživala, svog pradjeda, to je zahtjevalo dosta truda, išla sam ja i u arhivi, pokopala po tim komoricama i putovala u Češku, u Holešov. Ali sam u toj priči zamijetila, s obzirom da je on bio aktivan u židovskoj općini, ja sam zamijetila da zapravo nije samo on taj koji je doprinio puno razvoju Karlovca, nego da je tu cijela paleta ljudi koji su bili porijeklom Židovi, koji su puno napravili za Karlovac i nekako me to onda potaklo da idem u tom smjeru da tim ljudima, da istražim malo i te ljude i da njima isto odamo počast. Tako je osnovana i moja udruga za očuvanje, znači udruga za očuvanje židovske baštine i kulture, Židovi u Karlovcu. S njima sam istražila puno mi je pomogla profesorica Tatjana Protulipac i njeni učenici i profesorica Maja Luhić-Puškalić. U samom početku i njihovi učenici su puno radili na istraživanju. Paralelno nekako sa mojim istraživanjem krenulo je istraživanje i obitelji Reiner od njihove potomka iz te obitelji, Ivana Kovačić iz Zagreba. Mi se nismo poznavale, iste godine ona je bila u Humpolcu, u gradu od njenih predaha, a ja sam bila u Holešovu. I onda smo se nakon jednog godinu dana, možda i više, nas dvije upoznali. Njen pradjed je bio predsjednik židovske općine u vrijeme kad je moj pradjed bio nadkantor i tajnik. Onda smo znamo zafrkavati, sad nas dvije pijemo kavu, a prije 100 godina su njih 2. Pili kavu i tako totalno smo se skužile. Pa smo onda tu obitelj Reiner isto, oni su jako značajni,
možda ne možda, nego najznačajnija baš što se tiče, ali što se tiče gospodarstva isto, oni su se bavili, znači oni su tamo iz Humpolca došli, ovdje su imali i tvornicu u Zagrebu, tkanine i tu po Karlovcu su prodavali, onda Wilhelm Reiner je donirao, inicirao i bio najveći donator za izgradnju gradskog kazališta, danas gradskog kazališta, tada se zvao Zorin dom, po Zori, čiji dom, Zorin dom. On je bio tada predsjednik Zori, imao je svega 21-22 godine, nevjerojatno u današnje vrijeme. Kad si pomislimo da neko od ovih dana što imaju 21-22 godine, je izgradio Zorin dom prije nego je Zagreb izgradio HNK. Tako da je organizirao putovanja u Zagreb na koncerte, na predstave, tako bio je ispred svog vremena. Njihova mama, Tereza Reiner, je uredila, kupalište su uređivali ovdje na Koljani, a uredila je ispred njihove kuće palače Reiner, u koju ja svakodnevno odlazim jer je tamo sad glazbena škola. Onda je najbolje kad me Ivana nazove, a ja ulazim u školu, veli onda di si, ja rekao evo ulazim u tvoju kuću. Uglavnom ona je uredila park tamo ispred i osnovala, bila je inicijator da se osnuje društvo za priljepšanje grada koje je uredilo Karlovačke promenade. Znači, zahvaljujući Terezi Reiner, mi imamo prekrasne promenade u kojima uživamo, ja svakodnevno, mislim, meni je to najljepši dio grada, ja bih po meni, ne, nekom je nešto drugo. Uglavnom, tako da Tereza Reiner je vrlo značajna, njen suprug Filip Reiner je izgradio sinagogu, mislim nije on izgradio, ali on je bio inicijator, on je tada bio predsjednik židovske općine, tako da Vatroslav Reiner koji je bio odvjetnik, on je bio jedno vrijeme dogradonačelnik. Interesantno je da karlovački židovi su zapravo svi bili dosta hrvatski nastrojeni. Čak su bili članovi Hrvatske stranke prava, Hrvatske seljačke stranka, recimo konkretno Vatroslav Reiner. Za mog pradjeda sam isto čula informaciju da je bio dosta pro-hrvatski nastrojen. To mu nije pomoglo 1941. Tako da, znači, imamo jako značajne karlovačke židove, Izidor Gros koji je bio kantor isto u sinagogi, ali je bio strastveni šahist. Prvu knjigu o šahu na hrvatskom je napisao upravo on i imenovao je figurice na hrvatskom koje se dan danas koriste. Izidor Gros, karlovački židov, ubijen u Jasenovcu. Imamo Tibora Hekša koji je za karlovačko veslanje puno napravio, suosnivač kluba. Dušu je ostavio doslovce u klubu jer je skrivao se 1941. U bolnici jer je bio student medicine, pa je onda tamo po bolnici se skrivao da izbjegne hapšenja i onda nešto nije on mogao izdržati bez kluba svog veslačkog, otišao u veslački klub i tamo su ga pobili i ubijen je. Isto. A bio se i pokrstio i oženio nekom katolkinjom, promijenio ime iz Tibolj u Tomislav. Marković, čini mi se da je prezime uzeo od žene. Inače Tibor Hekš, njegov otac je bio poznati karlovački arhitekt. Tu po ovoj ulici baš u kojoj ja živim dosta kuća, upravo on arhitekt bio. Tako da imamo puno
za zahvaliti karlovačkim židovima za povijest grada Karlovca, za tadašnji jedan život karlovački, za ono što sad, velim, prolazimo kroz grad pa pogledamo pa vidimo. Tako da nekako kroz tu udrugu ja pokušavam i svoje sugrađane, prvenstveno učenike i studente, oni su, mislim, nekako gledam da su oni budućnost, pa onda najviše u njih ulažem nade. Da ih educiramo o značajnoj toj židovskoj, značajnim židovima u Karlovcu koji su doprinijeli razvoju našeg grada. I tu mi pomaže jako puno profesorica Protulipac. Evo, moram nju spomenuti. Imam veliku podršku grada, županije, imam podršku koordinacije židovskih općina u Republici Hrvatskoj i predsjednika njihovog Ognjena Krausa, i imam podršku čak i Ministarstva kulture. Evo, oni su obnovili i ovu mrtvačnicu. Sa Centrom za toleranciju surađujem i evo, postavili smo prva 3 štolperštajna. Za prve 3 ne samo karlovačke žrtve, nego ja bih rekla da su to prve 3 žrtve u Hrvatskoj, pošto su odvedeni prvi, ne? I sva 3 su stradali. Tako da imamo evo, i sa Centropom. Sam već prije, bila sam i na njihovim nekim seminarima, mislim da je čak jedan dokumentarni mali filmić koji su snimili učenici od profesorice Platulipac i profesorice Maje Lukić-Pušhalić, da je na stranicama Centrope. Imala sam tu čast i da surađujem i sa Ministarstvom obrazovanja i bila sam stipendista i putovala sam u Izrael, u Jeruzalem, u Yad Vashem na edukaciju. Tom prigodom sam se nakon 80 godina prvi put su se spojile obitelji, znači da od Davidovih braće, od jednog brata potomci. Nismo ni znali jedni za druge. Tako da evo, svašta tu ima i osobnog nekakvog zadovoljstva, a i za opće dobro. Ne? Već 4 godine imamo po ljeti dane židovske baštine, izložbe, koncerti u mrtvačnici. Pa me zezaju Karlovčani da ja oživljavam mrtvačnicu, oksimoron. I evo, nekako ta knjiga je ono, ja bih rekla, kruna tog mog istraživanja i sad 2.12. bi trebala biti promocija. A inače ova godina je cijela posvećena mom pradjedu jer je 140. obljetnica njegovog rođenja. Znači 1885. sad je 2025. Pa osim što sam valjda malo... To se može izrezati, naravno. Računam na to. Pa ne znam, nekako... Ja sam takva osoba. Ja i na svom poslu gdje radim sa učenicima gledam nekako... Dajem se možda i malo i više nego što bi trebala. To je ona vrlina koja je jako tanka granica da postane mana. Ne? Pa se onda možda i aktiviram i više nego što bi trebala, ali jednostavno to je valjda nekako, možda je to nekakav taj DNK koji nosim u sebi, koji je imao David, on je bio hiperaktivac i sve radio ono sa 150% sebe. Pa tako tu vidim možda tu motivaciju. Da, to jesu teške teme, nekako meni je žao da, znači u svom školovanju, baš konkretno vezano uz tu kantoralnu glazbu, u svom školovanju ja nisam, recimo na
prije u srednjoj školi na predmetu povijest glazbe, a na akademiji na kolegiju povijest glazbe. Ja nisam čula za sinagogaalnu glazbu i kantoralnu glazbu ni u jednom trenutku. Mislim da tu se dogodio jedan kulturocid još uz holokaust, uz genocid, da se dogodio još i kulturocid gdje je uništen jedan cijeli glazbeni smjer. Možda ne svugdje. Možda u nekim državama se to normalno uči, ali u Hrvatskoj svakako, vjerojatno i u bivšim drugim republikama, jer recimo ja nigdje nisam čula da postoje takve skladbe. Sad u ovom istraživanju meni je to zanimljivo otkriti da je postojan potpuno jedan žanr glazbeni o kojem ja nisam učila. Ne? A velim, 2 puta sam u školovanju prošla cijelu povijest glazbe, od Ars Antiquae do ne, to je zanimljivo, meni je to zanimljivo bilo otkriti. Ne? Isto tako, s obzirom na to što se dogodilo u mom pradjedu, očito niti vlasti 45. kad su došle nisu ništa poduzele po pitanju suočavanja sa povijesnim činjenicama vezano šta se dogodilo sa maestrom Davidom Maizdom, s tim čovjekom. Šta je bilo? Dugi niz godinama na internet stranicama je pisalo da je u povijesti Zore, da je njihov dirigent David Maizel netragom nestao. Ma hajde, netragom je ne. Ko da se izgubio, ne, otišao šetat brad gljive pa se izgubio u šumi. Onako neke te povijesne nepravde i onda u meni ona želja da se iznese pravda na vidjelo, vjerojatno ima i tu malo tog možda jednog pozitivnog, ja bih rekla, inata. Ne? U svakom slučaju zanimljivo je isto, i to je jedan potpuno drugi svijet. Znači, moja baka je odrastala tako da je za Pesah imala seder večeru, tako da je svaki šabat jela halu, da su palili 2 svijeće žene u obitelji svaki šabat, da su za Hanuku palili Hanukiju, da su se za Purim maškarali i oblačili, da je ona učila hebrejski. Nemam ni početnicu hebrejsku njenu. Znači, a to je 41. sve nestalo. I u obitelji se o tome nije pričalo. Da su jeli te stvari koje su, recimo, da su se pridržavali košelj prehrane. Jer dan danas moja teta odvojeno drži lonce za meso. Ona ne zna zašto, sad zna, jer sam joj ja objasnila. Ali ja sam nju pitala, daj mi reci, molim te, di držiš lonce za paštu, za kuhat mlijeko i tako dalje. Veli, tu ovdje pokažemo desno. A di su ti lonci za dinstanje mesa, za juhu, ovec, i tako. Veli, ona tu ovom malu pored ovdje sa strane. Ja rekla, zašto, mislim, jer ti se dogodi da pomiješaš. Veli, ona, ne. Ja rekla, pa, mislim, veli, u ovoj kući je to od uvijek tako. Rekao, sad da ti objasnim. Zašto? Ne? Znači, to su te nekakve stvari koje nekako su čak, vidim da i mama moja i teta, da je njima to zanimljivo, one kuhaju sad i rade te delicije, onda se ne misle, ajme, to je baka Olga radila i moja mama, one su to tako, kad su bile prije nego se dogodila ta tragedija, nekako se nešto emotivno, pozitivno se dogodilo. Da ne velim da kroz ovo što sam napisala knjigu i kroz taj dokumentarac koji sam snimila za nacionalnu televiziju, da nekako se dogodilo i taj kako vele, posttraumatska pobjeda, ne? Kako mi je objasnio jedan doktor, koje sam pitala vezano za tu transgeneracijsku traumu
koja postoji definitivno i evo recimo kod nas je preskočila jednu generaciju, ne? I velim, iako moja baka je jedna od najtoplijih osoba i opće ona mi je nepojmljivo i pozitivna je bila uvijek. I moja mama je takva, svejedno je unutar njih čučila ta trauma koja se nije izverbalizirala, nije izašla na površinu. Sad ovom knjigom je sve izvađeno na svjetlo. I dogodila se jedna posttraumatska pobjeda. I ja gledam kroz cijelo ovaj period tog mog istraživanja, ja u osobnom životu sam recimo prolazila jedan težak period. Upravo bavljenje ovom temom i ovim stvarima i tim istraživanjem i tim aktivnostima vezanima uz udrugu i tako dalje, upravo mi je to pomoglo da kroz taj period prođem kao pobjednik. Eto. Poruka mladim ljudima. Pa, bitno je ispuniti neku svoju svrhu dok smo ovdje na zemlji, jel? Svi se nešto busaju u prsa oko, pogotovo u današnje vrijeme, oko raznih vidova što ljudi imaju o domoljublju, recimo. Ovo je moj vid domoljublja. Znači, ja volim Hrvatsku, ja volim Karlovac, jako. I upravo ovim svojim radom ja želim pokazati tu ljubav prema Karlovcu, kao što su nekad moji preci isto svojim radom iskazivali ljubav prema Karlovcu, mislim na građevine, nego prema tom okruženju, da su se toliko angažirali i aktivirali i dali potpuno sebe u to, da mi i dan danas osjećamo plodove i vidimo plodove te njihove ljubavi. I upravo je to ona prava svrha svakog čovjeka. Da se, koliko god je to moguće, ja imam tu sreću u životu da radim posao koji volim. I onda gledam da kroz taj posao dam maksimalno od sebe. A paralelno se bavim još ovom temom i dajem u ovaj grad barem malo onoga što su moji preci, konkretno moj pradjed, što su dali oni prije 100 godina. Tako da, evo, mislim da je možda to jedna poruka, da pravo domoljublje je kad voliš svoj grad, voliš svoju državu i radiš ono čime se baviš, radiš najbolje što možeš, da za svoju dobrobit, naravno, ali i za dobrobit cijele svoje okoline. I upravo, evo, to ja vidim da ja nekako ja se trudim to raditi u ovom gradu i nema, mislim, šta god ja ću podnijeti i kuhaste križeve na Poštanskom sandučiću što mi crtaju izbacivanje iz lokala i tako, bilo je svega i svačega. Znači, postoji cijena koju ja plaćam jer sam se eksponirala. Ne? I eksponirala sam i svoju djecu na neki način. Ali mislim da vrijedi. Mislim da vrijedi i da su i naši preci i da je ovaj grad to zaslužio. Eto, ja sam protiv onih koji pričaju da se u Karlovcu nikad ništa ne događa. Ne? Kao i ona pjesma od Kawasaki Trip, je li iko ikad stao u Karlovcu? Pa bilo bi lijepo kad bi mnogi stali u Karlovcu, jer u Karlovcu ima puno toga za vidjeti, čuti i doživjeti. Tako da u svakom periodu
u godini se nešto može događa se nešto. Tako da upravo ta ljubav prema gradu koju ja vidim konkretno u mojim precima, ja želim nastaviti dalje i vjerujem da je upravo to poruka. Maksimalno dajte od sebe u onome u čemu ste dobri, u čemu šta radite za svoju dobrobit, znači da naravno morate od nečeg živjeti, ne? A i za dobrobit svoje okoline. I to je pravo domoljublje.